Poštovani gledalci, ovo su najvažnije vesti za uskršnji ponedeljak. U Berlinu se održava sastanak na vrhu zemalja Zapadnog Balkana na kome učestvuje i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je izjavio da će se na sastanku u Berlinu najviše govoriti o odnosima Beograda i Prištine, ali je na osnovu izbora učesnika predvideo da će Srbija jedina govoriti protiv nezavisnosti Kosova. Najavio je da francuski predsjednik Emmanuel Macron 16. jula stiže u Srbiju. Drugog dana boravka u Berlinu u utorak 30. aprila predsjednik Srbije imaće razgovor i sa Ginterom Krihbaumom, predsjednikom odbora za evropske poslove u nemačkom Bundestagu. Također, šef Srpske države razgovaraće, kako je predviđeno, i sa poslanikom Bundestaga Johanom Vadepulom. Drugi dan uskršnjeg praznika u Srbiji je neradni dan. Uskršnjim ponedeljkom započinje takozvana svetla nedelja koja se smatra produžetkom Uskrsa. Ova sedmica naziva se i Tomina nedelja, nazvana po apostolu Tomi. Vrlo je raširen i naziv Bela nedelja jer spada u trapave sedmice tokom kojih se ne poste ni sreda ni petak. Danas se nastavljaju gozbe i veselja, dočekuju se rođaci, kumovi, komšije i prijatelji, rodbina iz udaljenijih krajeva. Svaki gost dobija obojeno jaje. Sutrašnji uskršnji utorak prema narodnom verovanju jedini je dobar utorak u godini. Drugog dana velikog hrišćanskog praznika, večeras dakle, celovečernji vaskršnji koncert pripremaju članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove. U programu će nastupiti sve dečije grupe, među kojima i tri koje su se plasirale na zonsku smotru. Sa novim koreografijama predstavit će se izvođački ansambl, sve će pratiti narodni orkestar, a svoje numere pripremaju i pevačke grupe. Koncert počinje u 19.30 u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Na vaskršnji utorak u Staroj Pazovi će biti održano stoto po selo Feniks i prijatelji. U programu će se već po tradiciji birati najlepše ofarbana i ukrašena uskršnja jaja, a za pobednike su obezbeđene i nagrade, dok će u muzičkom delu programa nastupiti Jan Čemerski i članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove. Početak je najavljen za 19 časova u klubu za dnevni boravak. Na festivalu u Čačci u Slovačkoj Republici uspješno se predstavio ansambl predstave Đavo u bračnom raju u režiji Janjičke Balaš Slovačkog pozorišta VHV iz Stare Pazove. Festival koji traje do 30. aprila po 52. put okuplja najbolje amaterske predstave slovačkih autora, a staropazovčani su učestvovali kao pobednici festivala Đida u pivnicama i bili su jedini predstavnici Srbije. Nakon nastupa u Čačci, gde je predstava Đavo u bračnom raju imala dva izvođenja, u subotu su nastupili u mestu Bela u okviru razmene kulturnih programa na osnovu uspostavljene saradnje između ovog mesta i opštine Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstva nisu uspjele da u subotu dođu do treće pobjede u finalu play-offa i osvoje titulu. Železničar je u Staroj Pazovi pobedio domaće Jedinstvo sa 3-1 po setovima. Odigrale su odbojkašice Železničara iz Lajkovca odličnu utakmicu u Staroj Pazovi. Bez previše oscilacije u igri i disciplinovano do samog kraja, zasluženo su slavile u trećoj utakmici finala play-offa Superlige Srbije. Uspeli smo u ovoj utakmici da se podignemo, da odigramo onako kako smo zamislili i isto tako mislim da ovo finale nije zaslužilo da se završi u tri utakmice. Mi smo išli na sve ili ništa, nismo imali šta da izgubimo. Možda njihov strah od pobede i trofeja, verujem da nije lako, a negde i nama je bio dan i dali smo sve od sebe. Jedinstvo nije pružilo ni približnu igru kao u prva dva meča, dok sa druge strane ne može se umanjiti time odlična partija Železničara. Nemam ja što da zamarim mojim devojkama, mi vodimo 2-1 u ovoj seriji, treba to gledati pozitivno, treba izanalizirati dobro ovaj meč i spremiti se za naredni meč koji se igra u utorak u Lajkovcu. Mi smo previše euforično otvorili utakmicu, mislim da smo mnogo grešaka napravili, što direktnih, što u polju. Nismo ispoštovali dogovore sa čionice, definitivno. U četvrtoj utakmici očekuje nas nova meč lopta za odbojkašice Jedinstva, dok će Železničar pokušati da izbori i petu utakmicu finala play-offa Superlige Srbije.
U prvom kolu Super lige košarkaši Dunava su gostovali šampionu ABA lige Crvenoj zvezdi. Pred više od 2000 gledalaca u dvorani Aleksandar Nikolić Crvena zvezda ostvarila je pobedu rezultatom 101-60. Bio je ovo još jedan istorijski moment za klub iz Starih Banovaca. Prvi put Dunav je učesnik Super lige i već na startu usledio je duel sa aktuelnim šampionom Srbije i ABA lige. Najefikasniji u redovima Crvene zvezde bili su Ristić sa 18 poena i Casey Rivers sa 17, dok su kod Dunava efikasniji od ostalih bili Milan Nikolić sa 11 poena i Nemanja Žigon sa 9 postignutih poena. Narednu utakmicu Dunav igra na svom terenu u sredu 1. maja od 20 časova protiv ekipe OKK Beograd. U utorak pretežno oblačno i sveže sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima. Lokalno se očekuju obilnije padavine, naročito u severnim i zapadnim krajevima. Najniža temperatura od 7 do 10, najviša od 12 do 17 stepeni. Do 7. maja promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom i temperaturom oko ili malo ispod prosečnih vrednosti. Poštovani gledaoci, bile su to vesti za uskršnji ponedeljak, 29. april 2019. godine. Hvala na pažnji. Doviđenja.